Evo, sad ćemo snimat penale na prvu ušu Soccer 2013, Inter Milan, spektakl, spektakla. Ko je prvi? Diego Milito, ili Abbiati? Jao! Ja no, avadi. Inter, Diego Milito. Mamadou Niang. Dobra utakmica, odigrao. Ej, 1-1. Dobra utakmica. Frizura mu je ekstra. Hehe, like. Palacio, Rodrigo Palacio. Abbiati, Ciupa, bravo Abbiati, capitano. Robinho Kralj. Robinho Kralju, 2-1 vodi Milan na penalima. Kuzmanović. Njegova Srbija prošla na svjetsko prvenstvo. Fin, 2-2. Opet me deražirao u stranu. Aj, dobro. Montari. 3-1. 3-2, izvinjavam se. 3-2 vodi Milan. Na penalima. Tko je sljedeći? Alvarez. Ricardo Alvarez. Moram njemu odbraniti penal. Prošao mi kroz ruke. Pouli. Sjajni. Ni pogodak Paulija. Guarina ko promaši, Inter je pobjedio. Milan je pobjedio. Aja, bote, čača. Montolivo, ako zabije Milan, slavi, tako je. Milan je slavio, Milan je slavio. Milan je slavio pobjedu na penalima. Ćao.